previše je bilo korejskih igrača koji su tu bili oko njega. Ki je započeo akciju, ali njegovim slabim dodavanjem ona je i okončana. Prijović. Lepo do Živkovića, ovaj do rukavine, rukavina, Miglinković-Savić, velika šansa, 1-0, sjajan pogodak reprezentacije Srbije u 59. minutu, izuzetan napad, Ljajić, 1-0 za reprezentaciju Srbije. Otišao je u zagrljaj selektoru Mladenu Krstajiću. Ljajić postiže još jedan gol za reprezentaciju Srbije koja vodi od 59. minuta. Evo tog napada, Prijović, Živković, rukavina je već bio visoko. Milinković-Savić, sjajan potez i asistencija. Ljajić iz prve, svi su pratili akciju. Gledajte Ljajića tamo kako se približava. Ostao je slobodan na tom delu terena, iz prve udarac i pogodak. 1-0. Mladen Krstajić sa saradnicima Milanom Obradovićem, koji je postao član stručnog štaba u međuvremenu. Proslavlja taj pogodak. Obradović je inače u Savezu već neko vreme. Vodio je ekipu do 18 godina u prvom delu kvalifikacijonog turnira za plasman Evropskog prvenstva. Dobili su ta sva tri meča u Staroj Pazovi. Vrlo brzo žele da uzvrate reprezentativci Južne Koreje i ovaj udarac jeste bio preteći, šutirao je Son, ali se podmetnuo neko od srpskih reprezentativaca, bit će korner za Južnu Koreju. Otprilike sat vremena je prošlo od starta utakmice, sat vremena efektivne igre. Mislim da je Jagoš Vuković izbacio loptu, vrlo brzo su izveli Korejci taj prekid. Lopta u kaznenom prostoru, Vuković, sudija svira penal. Sudija svira penal u 61. minutu. Neobična odluka, 11-terac, prekršaj nad Jače Olom. Usporen snimak će dati bolji odgovor koliko je zaista tu bilo faula i kontakta. Son prepušta izvođenje 11-terca Jače Olu i dalje traju prigovori. Na osnovu gestikulacije sudije Ninga deluje kao da on kaže da je Vuković odgurnuo fudbalera korejske reprezentacije. Evo još jednom tog trenutka. To je jedna od onih situacija da sudija nije svirao ništa, nikomu ništa ne bi prigovorio. Vuković i dalje u razgovoru sa sudijom Maningom iz Kine. Maning je već sudio jedan prijateljski meč reprezentaciji Južne Koreje, samo jednom u karijeri je sudio evropskoj reprezentaciji ili evropskom klubu. U svakom slučaju, penal u 61. minutu dosuđen za reprezentaciju Južne Koreje. Dmitrović protiv Jače Ola, koji izvodi ovaj kazneni udarac. 1-1. 1-1 od 62. minuta. Jače Ola